Kroz svoju bogatu istoriju od osnivanja 1862. godine Požarevačka gimnazija beleži uspehe svojih đaka i profesora. Škola ima više od 700 učenika raspoređenih u 24 odeljenja, adekvatan nastavni kadar i dobro uslove za rad. Obeležavanje dana škole počelo je različitim takmičenjima u fudbalu, odbojci, stolnom tenisu, košarci, kompjuterskim igricama i kvizovima znanja. U svečanoj sali škole priređena je akademija kojoj su prisustvovali republički poslanik u Skupštini Srbije Miletić Mihajlović, gradonačelnik grada Požarevca Miomir Ilić, njegov zamenik dr. Miodrag Stepanović sa saradnicima, direktori Požarevačke osnovnih i srednjih škola, predstavnici policijske uprave, tužilaštva, crkve, preduzeća, ustanova kao i bivši radnici i učenici. Pozdravujući prisutne, Danijela Žukovski, direktor Požarevačke gimnazije, podsjetila da je tokom protekle školske godine urađeno dosta na poboljšanju uslova rada, što je i dalo dobre rezultate na brojnim takmičenjima u kojima su gimnazijaci učestvovali. Na različitim republičkim takmičenjima školu je predstavljalo 34 učenika, od kojih se 7 vratilo sa najboljim rezultatima, a u ekipnim takmičenjima osvojeno su 2 prva mesta. Požarevačka gimnazija, prema rečima Danijela Žukovski, nastoji da prepoznaje talente učenika i da ih nagradi. Nedavno je tako osnovna fondacija, a realizovanje i projekat Izazov nadarenost. U prethodnoj školskoj godini u ovoj školi dosta urađeno na poboljšanju uslova rada. U školi zamenjena je stolarija na holovima i uređen deo fasade, zahvaljujući tome što je lokalna samouprava brzo reagovala posle onih kiša i onih prvih problema koje škola imala. Potpuno su uređene učionice, fiskulturna sala, uređen je novi jedan sanitarni čvor, ostalo nam je još 6, možda poziv nekim budućim donatorima, evo da iskoristim priliku. Obezbeđene su nove bele table, saniran deo krova na školi, postavljeni venecijaneri u učionicama u kojima je to nedostajalo, popravljeni klima uređaji u kabinetima informatike. Tako da možemo reći da su uslovi rada u ovoj školi odlični. Na svečanoj akademiji nastupili su hor škole i članovi dramske sekcije koji su odigrali predstavu Svetski rat Branislava Nušića, koja je nagrađena na ovogodišnjem festivalu mladih u Požarevcu.